Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Njegova svetost, patrijarh Srpske porfirije, prisustovaće obilježavanju krsne slave grada Doboja, preobraženje gospodnje. Biće to prva zvanična posjeta patrijarha Porfirija Republici Srpskoj i prva zvanična posjeta nekog patrijarha gradu Doboju nakon više od 80 godina. Ovo je istorijski događaj za grad Doboj koji se priprema da dočeka patrijarha Porfirija. Njegova svetost, patrijarh Srpski Porfirije, bit će dočekan u oči preobraženja gospodnjeg u 18 časova ispred hrama svetih apostola Petra i Pavla u Doboju. Nakon dolaska predviđena je doksologija u hramu u četvrtak na praznik preobraženja gospodnjeg i slavu grada ujutro od 9 časova. Svetu arhijerejsku liturgiju služit će patrijarh Porfirije sa više arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Poslije liturgije predviđeno je da patrijarh služi parastos na spomen kosturnici stradalim Srbima u dobojskom logoru u Prvom svjetskom ratu. Potom od hrama do zgrade gradske uprave proći će litija ulicama grada, a onda će uslijediti i lomljenje slavskog kolača upravo ispred zgrade gradske uprave. Biće ovo i prva zvanična posjeta njegove svetosti Republici Srpskoj, a prva zvanična posjeta patrijarha Doboju nakon više od 8 decenija. 38. godine prilikom osvećenja, prilikom tronosa ovoga hrama, bio je patrijarh Gavrilo, osveštao hram sa više arhijereja. I onda 79. patrijarh German je bio samo u prolazu idući za Teslić, iz Broda za Teslić, znači svratio ovdje, zadržao se nekih pola sata i nastavio svoje putovanje. Tako da evo nakon 80 i više godina svakako da je to istorijski moment. Istorijski moment i sa druge strane ako pogledamo, to je da prva posjeta Republici Srpskoj novoizabranog patrijarha našega Porfirija je upravo gradu Doboju i hramu svetih apostola Petra i Pavla. Tako da svakako to je još jedna istorijska dimenzija. Ali prvenstveno mislim da je volja Božja upravo bila da to bude grad Doboj. To nam je još značajno iz drugog jednog ugla, to je da žrtve dobojskog logora još uvijek nisu proglašene za mučenike naše svete crkve. Meni je želja i namjera da upravo patrijarha ovdje, na ovom mjestu, na ovom svetom mjestu, da zamolim da sa episkopima na narednom saborskom zasjedanju proglasi sve žrtve dobojskog logora za mučenike svete crkve, da im se odredi datum za praznovanje, da onda to bude na neki način naš dug prema tim žrtvama donekle i izmiren. Posjeta patrijarha Doboju povodom krsne slave ove lokalne zajednice istorijski događaj za grad i Republiku Srpsku, poručio je gradonačelnik Boris Jerinić, izrazivši uvjerenje da će građani 18. i 19. augusta u velikom broju dočekati patrijarha i učestvovati u obilježavanju velikog praznika. Ono što je obaveza grada je da obezbijedi, da kažem, kompletnu logistiku, da budemo dobri domaćini. Zamišljeno je da nakon večernje službe bude sastanak ili večera zajedno sa patrijarhom, naravno rukovodstva grada. Nakon toga u četvrtak, to jeste 19. ima liturgija u 9 časova. Nakon liturgije bit ćemo spomen kosturnicu kod crkve svetog apostola Petra i Pavla. I nakon toga je litija do gradske uprave, do zgrade gradske uprave, gdje će patrijarh izvršiti obred rezanje slavskog kolača. I bit će kulturno-umjetnički program, zabavni program, prikladan tom događaju, a to je, angažovali smo, da kažem, našu etnu grupu Iva. I pored toga gost će biti gospođa Snježana Đurišić. Mislim da će to biti adekvatan program za građane koji će biti na tom događaju. Naravno da je, po meni, ako vi imate događaj koji nije bio 83 godine i ako imate prvu posjetu u Republici Srpskoj zvaničnu, mislim da je to na radost, evo mene lično, ja se radujem, ja mislim da je to velika stvar za sve građane. Nije mala stvar kada vam dođe patrijarh Srpske crkve u vaš grad, kada on zajedno sa našim sugrađanima, to jeste sa svima nama, učestvuje i u molitvi i u obredu rezanja slavskog kolača. Sami znate kada slavite kući krsnu slavu, s kim se krsni kolač lomi, sa najvećim zvanicama, to jeste s kumovima, sa najboljim prijateljima, i ovo je velika stvar. Ja se radujem. Radujem se u ime grada Doboja, u ime građana, i mogu slobodno reći da sam ponosan što je upravo ta prva posjeta zvanična Republici Srpskoj, ta posjeta je eparhiji Zvorničko-Tuzlanskoj, ta posjeta je gradu Doboju. Da je riječ o istorijskom događaju, slažu se i građani Doboja. Prvi put je i meni da
u Doboj dolazi patrijarh, naravno, spremni smo, ićemo. Mislim, veliki događaj, naravno. Ja nisam, mislim, nikad čula da je došao neko toliko važan u Doboj, a dugo živim. U toku su pripreme za dolazak patrijarha. Radi se na uređenju unutrašnjosti hrama, ali i oko njega. Pripreme teku i u policijskoj upravi Doboj. 19. augusta na dan slave grada biće izmijenjen režim saobraćaja. Ulica Kralja Aleksandra od Pravoslavne crkve Sveti apostola Petra i Pavla, ulica Nemanjina pored Doma zdravlja i dio ulice Kneza Lazara, odnosno cijela ulica Kneza Lazara će biti zatvorena za saobraćaj, obzirom da će se na toj trasi kretati ta svečana litija. S druge strane, znači taj nekakav koridor za vozila hitne pomoći, opšte bolnice i Doma zdravlja će biti ulica Svetog Save, Pop Ljubina, odnosno Meši Selimovića. To su ulice kojim će se kretati vozila namijenjena, znači, za pružanje medicinske pomoći, dok ostale ulice u gradu će biti djelimično ili povremeno zatvarane, vršit će se preusmjeravanje saobraćaja regulacijom, znači, od strane policijskih službenika. Vjernici će doći iz svih dijelova Srpske. Prema zapisima, prilikom dolaska patrijarha Gavrila Dožića 1938. godine bilo je prisutno oko 10.000 vjernika. Očekivanja su da bi veliki broj vjernika mogao prisustvovati i ovoga puta. U naselju Bare kod Doboja privode se kraju radovi na izgradnji stambenog objekta za 134 stana za smještaj lica u alternativnom smještaju iz doma penzionera. Vrijednost investicije je oko 8 miliona maraka. Očekivanje su da će ovaj projekat u Doboju biti završen do polovine naredne godine. Punom parom se radi na izgradnji 134 stambene jedinice u Trilamele u koje će biti smješteni korisnici alternativnog smještaja iz doma penzionera. Vrijednost investicije je oko 8 miliona konvertibilnih maraka. Ovim projektom bit će okončano raspuštanje alternativnih smještaja u ovom gradu. To bi moglo da se završi do polovine naredne godine. Vlada Republike Srpske je ovdje uložila najveći projekat kroz CEP2, odnosno kroz projekat kolektivnog zatvaranja svih vidova stanovanja u Republici Srpskoj i, kao što je gradonačelnik rekao, građevinske radove, vanjsko uređenje, opremanje objekta je nešto oko 8 miliona. I podsjećamo, ovo je najveći projekat koji je Vlada Republike Srpske uložila kroz opštine i gradove u Republici Srpskoj. Evo, danas smo imali priliku i da razgovaramo o završetku ovog projekta, imajući u vidu da je planom predviđeno da je to sredina iduće godine i evo zaista sa zadovoljstvom i u svoje ime i u ime svih saradnika Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije, naravno i u ime Vlade Republike Srpske, sa zadovoljstvom mogu da konstatujemo da ćemo 134 porodice konačno zbrinuti na teritoriji ovdje grada Doboja. Zadovoljan što radovi na izgradnji ovog stambenog objekta idu brže od planiranog je i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Sada je pri kraju projekat građevinski, mogu slobodno reći da ide i brže nego predviđenom dinamikom. Ono što je ostala još obaveza u narednom periodu, to jeste da u što kraćem roku završimo procese vezano za vanjsko uređenje kako bi mogli da izvršimo i tehnički prijem, ali ono što je u planu, znači kroz ovaj projekat, bit će i opremanje tih stambenih jedinica i samim tim bi završili priču sa kolektivnim smještajem, stanovanjem u gradu Doboju i oslobodili prostor koji je stari dom penzionera. Raduje me da pored ovoga i projekti koji su predviđeni kroz program sekretarijata su realizovani uspješno u prošloj godini, također i planovi za ovu godinu i ja sam siguran da u narednom periodu da kroz ovu dobru saradnju i prijateljski, da kažem, jer gospodin Ninković i ja smo dugogodišnji poznanici i raduje me što stvarno je predan svom poslu i što zajedno sagledava mogućnosti i s akcentom meni prvenstveno je drago što grad Doboj ne zaobilazi, što svakako pokušava da što više projekata uradimo ovdje u gradu Doboju i da rešavamo potrebe i probleme naših i sugrađana, ali svakako povratnika, evo raseljenih lica, sve su to otprilike potrebe, a mogu slobodno reći da ćemo tako nastaviti u narednom periodu. Republički sekretarijat za raseljena lica je tokom prošle godine uložio sredstva u mjesne zajednice Oraši i Kotorsku u Doboju. Kroz programske aktivnosti za ovu godinu izdvojit će oko 50.000 konvertibilnih maraka za potrebe povratnika i interno raseljenih lica i izbjeglica u Doboju. Bile su to današnje priče iz grada Doboja. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.